Si te bogari tu rrrr, tu shi në novo video në mëtë kanal dhe jemi s'ka malë se kësë zezda me Lejtë të tuk e jemi edhe në special në ngostin. Koj si ti? A e vë dhe një kare shëtë në intervju za teve. Koj si ti? Koj si ti? Ka që ka se vej kashi? Maksimum. A, koliko godin ke imash? Tri. Tri? I dhe shvo gradin ka? Da. Dobro. Dhe nimaš dhe vejka? A, da. Imaš? Da. Kako ti se vejka? A, Monika. Monika? Da. Bravo, be, vidi, dhe vejka. Postavite like na video. Znači, imaš dhe vejka, tako? Da. I osakaš dhe vejka ti? Da. Dobro. Drugo, što ke kažeš? A, ma morete ti vejka, da tamo se prnjem. A, se banjale u more, vi, oti Maksi. Znači, ste se banjale u more, tako? Ti ja sakaš nize? Da. Ona tebe te saka? Da. I si igrate tamo? Da. Što si igravte? A, ete mi kocki ona zima i da ne stakuju to što je stakovano. Lajk koji go razbra i neka piše u komentar. A, drugo? A, imava igračke i igrava. Dobro, a ti imaš li sestra? Da. Kako se vika? A, Stefan. Stefan i bravo. Drugo, koji ti je najdobar drugar? A, Stefan. Stefan i? Znači sestra mu je najdobar. A be Stefan ti je se uka. A, dobro. I, ajde kaže čao. Ćao. Ćao. Ajde, što ke god javiš video to, što ke kažeš za kraj? A kiko ti kao, tamo nije jade. Opa, lajkuj go razbra. Ako se dopadnalo zezanje, bapnete lajkče, bapnete subscribeče i kaži pozdrav. Pozdrav. Ćao.